S obzirom na to da nam se bliži nova godina, jedan, da kažem, reset kalendara, jedan povratak u istu tačku u orbiti naše planete Zemlje, ovaj video biće inspirisan tim događajem, pa ćemo u njemu obraditi temu kako da ubrzate vaš usporeni računar. Tokom godine i tokom rada na vašem računaru nakupi se dosta smeća, pogotovo u operativnom sistemu Windows, gdje možete doći u situaciju da vaš računar počne da radi sporije i da sporije reaguje na vaše komande itd. itd. Pa ćemo u ovom videu resetovati neke opcije samog operativnog sistema i praktično osvežiti njegov rad, poput reseta kalendara koji nas uskoro očekuje. Ostanite do kraja videa, mislim da će da vam veoma, veoma koristi. Čemu ovo služi? A još i ne radi! Kada govorimo o Windowsu 10, ali ovo će se ticati i drugih verzija Windowsa, mada Windows 10 dominira, pogotovo sa kampanjom Microsofta koju su poveli da više ne podržavaju Windows 7. Dakle, kada govorimo o Windowsu 10, treba da znate za jednu opciju za koju možda niste znali, a koja može dovesti do ubrzanja vašeg računara, a to je opcija storage ili skladištenje. Kada otvorite podešavanje Windowsa na zupčasti točak i odaberete stavku System, sa leve strane imat ćete podstavku skladište ili storage. Kada je otvorite, vaš računar će automatski izračunati koliko instalirani programi ukupno zauzimaju prostora na vašem SSD-u ili hard disku u vašem sistemu, koliko zauzimaju privremene datoteke ili temporalni fajlovi. Također možete razlistati listu na više kategorija i dobiti koliko koja stavka zauzima tačno prostora na vašem SSD-u ili hard disku, da li su to dokumenti, da li je pošta, da li su videozapisi, muzika, znači sve ono što Windows vodi kao biblioteke, ovdje može statistički da se pogleda. Ovdje se čak među temporalnim fajlovima ili privremenim datotekama kriju i svi update Windowsa koji su se uradili u proteklih nekoliko mjeseci. Pa da bi se to smeće očistilo, možete kliknuti na temporalne fajlove ili privremene datoteke, sačekati da on izlista stavke šta koliko čega zauzima i ukoliko vidite da ima nekih Windows update za ostavština, a posljednji put ste ažurirali Windows uspješno pre više od mjesec dana, možete slobodno to da uklonite. Pre mjesec dana nemojte, ali posle mjesec dana već možete slobodno da uklonite ukoliko vidite da vam računar radi kako treba. Sve što treba da uradite jeste da kliknete na ukloni datoteke. I o to može potrajati nekih desetak minuta u zavisnosti od brzine samog računara, ali nakon toga doći će do jednog memorijskog rasterećenja i trebalo bi da dođe do ubrzanja samog operativnog sistema. Ako i ne dođe, barem će doći do rasterećenja spoljne memorije hard diska, odnosno SSD-a, šta već koristite. Dakle, ukloni datoteke i to će da odradi posao. To također možete da uradite i sa aplikacijama i funkcijama gdje možete detaljno odvojite vrijeme i detaljno pogledajte za spiska aplikacija šta vam ne treba od programa i to da instalirajte. To će također bitno ubrzati vaš računar, što manje programa ima u sistemu, to će on efektnije i bolje da radi. To je drugi korak kada govorimo o ubrzanju samog računara, odnosno operativnog sistema Windows. Sljedeća stavka koju treba da znate da je vezana za storage jeste ona koja se odnosi na Microsoft Store. Verovatno ste primijetili da kada instalirate nešto sa Microsoft Store-a, obično sve ide na SSD. Vi to možda ne želite da bude tako iz razloga što možda ne želite da se instalacija vrši neke aplikacije na SSD-u iz nekog razloga. To također možete da regulišete. Tako što se spustite dole, odaberete još postavki skladišta, potom odaberete promijeni odredište za čuvanje novog sadržaja ili change new location settings. Kao što možete vidjeti, ovdje možete da deklarišete lokacije svih biblioteka, uključujući muziku, dokumente itd. itd. Ali ova prva stavka, nove aplikacije će biti sačuvane ovdje, pa je izabran disk C,
vi možete odabrati koju god particiju vi želite da Microsoft Store koristi kao mjesto za skidanje aplikacija iz Microsoftove prodavnice. To je bitno naglasiti za one koji koriste Microsoftovu prodavnicu. Sljedeća stvar koja može dovesti do ubrzanja vašeg Windowsa jeste, osim brisanja nepotrebnih programa i nepotrebnih fajlova, jeste i ručno brisanje nepotrebnih fajlova. Dakle, i ovo temporalne fajlove, kada obrišete, neki fajlovi se možda neće obrisati i dalje sami od sebe, pa to možete uraditi ručno i to na sljedeći način. Možete u Start menu da ukucate procenat. Temp. Procenat. I pritisnete Enter. Ovdje se nalaze sve privremene datoteke koje su se smjestile usled instalacija nekog programa. I možete sve da ih obrišete. Može se desiti da dobijete upozorenje da ne možete da pristupite tom folderu. U tom slučaju samo kliknite na Continue ili Nastavi. A onda sa Ctrl A ili Ctrl A odaberite sve stavke u tom folderu i potom ih obrišite sa Shift Delete. Ukoliko dobijete obavještenje da neke stavke ne mogu da se obrišu, odaberite uradi ovo za sve trenutne stavke i potom odaberite opciju preskoči ili skip. I to bi trebalo da rastereti vaš disk C u velikoj meri. Također možete pritisnuti Windows logo taster i slovo R da otvorite prozor Run i da u njemu ukucate Temp. U folderu koji se pojavi također odaberete Ctrl A ili Select All i obrišete sve sa Shift Delete. I stavke su, kao što vidite, obrisane. Na ovaj način također možete ubrzati operativni sistem Windows. Sljedeći trik koji može dovesti do ubrzanja računara jeste kontrola startnih programa. Svaki program koji se instalira sam sebe zna da ubaci u, da kažem, programe koji se startuju sa sistemom, što također oduzima vreme prilikom startovanja samog operativnog sistema. To se radi na sljedeći način. Kliknete desnim tasterom miša na taskbar, potom odaberete task manager ili upravljač zadacima, potom odaberete više detalja, ukoliko vam je ovaj upravljač zadacima skupljen, potom odaberete stavku pokretanje ili startup i potom odaberete šta vam od ovih startnih programa nije potrebno da se startuje sa Windowsom. I onda kliknete desnim tasterom na to i odaberete opciju onemogući. Dakle, meni je recimo iTunes Helper onemogućen. Klikne se na njega desnim tasterom miša i jednostavno se odabere opcija onemogući ili omogući u zavisnosti od toga kakav je status tog programa. I na taj način smanjujete količinu programa koje se startuje sa sistemom i na taj način automatski dolazi do ubrzanja podizanja samog operativnog sistema. Sljedeći trik koji može ubrzati vaš računar jeste isključivanje nepotrebnih servisa. To se radi na sljedeći način. U Start menu ukucate services.msc i pritisnete Enter ili kliknete na prvu ikonicu. Ovdje odvojite vrijeme i pogledajte pažljivo na koje aplikacije se odnosi vaš određeni servis koji je startovan i jednostavno ga disablujte ili isključite. Također, ukoliko detektujete ili uočite da je neki servis povezan sa nekim softverom koji više nije u vašem računaru prisutan na listi, taj servis možete slobodno da obrišete iz command prompta i to se radi na sljedeći način. Otvorite command prompt kao administrator kucanjem komande cmd u start menu, a potom birate opciju Run as administrator ili pokreni kao administrator.
Potom ukucate komandu sc delete i naziv servisa, ali ne ono kao što mu je display name, nego ono kao što mu je pravo ime. Dakle, kada u propertiesima određenog servisa, koji vam više nije potreban, pogledajte service name kao prvu stavku, to je ono što upisujete u command prompt. I evo kaže da je servis uspješno obrisan, pa da proverimo. Kao što vidite, Corela više nema. Na taj način također možete ubrzati vaš računar. Isključivanjem servisa ili njihovim potpunim brisanjem iz računara ukoliko znate da se odnosi na softver koji više ne postoji u vašem računaru. Sljedeća i posljednja stavka koja može dovesti do ubrzanja vašeg računara jeste, kao što sam već rekao, isključivanje servisa, ali na malo drugačiji način. U start menu ukucajte msconfig. Potom odaberite stavku services i onda odaberite stavku hide all Microsoft services. Na ovaj način sakrivate sve što je Microsoft stavio za servise, sve što je neophodno Windowsu, a ostavljate samo one servise aplikacija koje ste vi instalirali. Ovdje možete da jednostavno disablujete svaki servis za koji mislite da vam nije potreban. Eksperimentišite, vidite šta vam je potrebno, šta vam nije potrebno. Isključite ili uključite pojedini servis i ako procenite da ste izgubili neku funkciju isključenjem tog servisa, vi je ponovo uključite. Ako procenite da niste, ostavite isključeno i ovo će dovesti do bitnog ubrzanja rada vašeg operativnog sistema. To bi bilo sve što sam pripremio za ovaj tutorial. Hvala što ste gledali. Pogledajte na odjavnom ekranu jedan drugi tutorial ove vrste, možda da vam koristi. Mi se vidimo za par dana u nekom novom tutorialu, vlogu, recenziji, čemu god. A do tada, veliki pozdrav drugari!